Stari Banovci dobijaju sportsku halu koja će zadovoljiti kriterijume najvećih takmičenja i bit će prva takva u Staropazovačkoj opštini. Korist od iste osjetit će i klubovi koji se takmiče u najvišem rangu takmičenja, uprkos do sada ne tako visokim uslovima za trening. Kada trenirate u hali u kojoj igrate, to je neka druga priča i mislim da je to zaista mnogo drugačije nego kada menjate hale u kojima radite i trenirate. Naravno, vrlo važna stvar je to i za naše mlađe kategorije da razvijamo decu kroz ovako nešto i da usput podižemo nivo igre i kvalitet. Prva etapa izgradnje sportske hale u Starim Banovcima privodi se kraju. Reč je o objektu površine 2500 kvadratnih metara, 1200 kvadrata terena sa 1200 mesta na tribinama. Objekat će obuhvatati pored terena javnih toaleta, slačionice i VIP lože i kafiće i teretanu. To podrazumeva grube granitne radove, zidanje gitar blokom i betonsku konstrukciju. I bukvalno prva faza obuhvata plan da se bukvalno hala zatvori u sa spojašće strane krov, zidanje i prozori da bude gotovo do kraja godine. Druga faza radova planirana je za drugu polovinu naredne godine. Iz lokalne samouprave poručuju da je plan da pored školskih hala koje posjeduje svako mesto, opština sadrži i tri sportske hale po najvišim standardima. Naravno, svaka novo izgrađena je modernija od one stare, ali rekonstrukcijom postojećih hala mi ćemo doći u situaciju uz male popravke da sve bude to. Ali nama je bitno, znači da nekako naša tri centra napravimo tri hale koje će zadovoljavati da naši klubovi mogu da se takmiče i na evropskim i svetskim nivoima. Do kraja godine biće raspisan konkurs za izgradnju školske sportske hale u Novoj Pazovi, dok će se postojeće ustupiti na korišćenje klubovima.